Srbija je jedna od retkih zemalja na svetu u kojoj će građanima biti dostupne čak 3 vakcine, a glavna dilema onih koji su zainteresovani za imunizaciju jeste za koju vakcinu da se odluče. Pfizerova je genetska vakcina koja stimuliše organizam da proizvodi antitela za šiljak. Ruska je hibridna vakcina gde se RNK kalemi na adenovirus, dok je kineska vakcina zasnovana na umrtljenom koronavirusu. Najveći sam pristalica upravo ovog tipa mrtve vakcine, jer ona sadrži ceo virus sa svim antigenima, pa se na taj način pravi najadekvatniji imunitet. Građani koji su preležali koronavirus se mogu odlučiti da prime Sputnik V. To je vakcina koja je iz kategorije živih vakcina i u nekim slučajevima kod pacijenata koji su preležali koronavirus imaju veći broj antitela. Dovoljna je i jedna doza koja će pojačati imunitet koji već imaju. Oni koji nisu preležali koronu mogu da uzmu Pfizerovu. Hroničnim bolesnicima bi preporučio kinesku inaktivisanu vakcinu jer ona ima najmanji rizik za neželjene reakcije. I virusolog dr. Ana Gligić kaže za Kurir da bi najradije primila klasičnu mrtvu vakcinu, a sljedeći izbor je vakcina Sputnik V. U rusku vakcinu također imam veliko poverenje, jer su na njoj radili vrsni naučnici svih profila. Međutim, jako je teško dati savet koju vakcinu primiti. Sve one su rađene po najboljoj tehnologiji, ali ni o vakcinama, ni o virusu se još dovoljno ne zna i tek ćemo vidjeti koliko imunitet traje i kakvi su efekti. Epidemiolog Predrag Kon rekao je da je još 18.075 Pfizerovih vakcina juče stiglo u Srbiju, da se do kraja mjeseca očekuje još 500.000 Sputnik V vakcine, kao i 1.000.000 doza kineske Sinefarmove vakcine.